Pred Komitetom predstavničkog doma Kongresa Sjedinjenih američkih država za spoljne poslove održano je svedočenje o navodnim srpskim zločinima nad albanskim civilima. Cilj je da se ojača pozicija Prištine i da se Beogradu zapreti zbog saradnje sa Rusijom. Nekadašnji ministar spoljnih poslova Vladislav Jovanović smatra da svedočenje kosovskih Albanaca predstavlja nastavak njihovih aktivnosti koji direktno i preko svog lobija teže da se Srbija trajno prikazuje kao negativan činilac na Balkanu i kao strana koja ima ogromne materijalne i moralne dugove prema kosovskim Albancima. Međutim, u ovom trenutku to se podudara sa oslabljenom pozicijom kosovskih Albanaca u međunarodnim okvirima, posebno u vezi sa planovima za oživljavanje pregovora u vezi sa Kosovom. Sa druge strane, podudara se i sa potrebom Amerike da na Srbiju zbog njenog prema njihovom gledanju očiglednog daljeg pomeranja prema Rusiji i Kini poveća ne samo politički nego i moralni pritisak. Jovanović ističe da je cilj ponovno izvlačenje te kosovsko-albanske karte kojom deluju protiv nas već 20 godina. Na taj način misle da bi mogli da postignu da Srbiju dovoljno upozore i zaplaše kako bi se ona vratila na raniju poziciju u politici ravnoteže između Amerike i zemalja Istoka. S druge strane, navodi Jovanović, SAD žele i da poprave položaj kosovskih Albanaca u pokušajima da se održi momentum pregovaranja u vezi sa Kosovom. On ocenjuje da svedočenje pred Kongresom svakako nije potez koji je učinjen bez znanja zvaničnog Vašingtona, ali se zvanična Amerika ne pojavljuje kao učesnik, nego se to prepušta Kongresu koji je tradicionalno naklonjen albanskoj stvari. Ta linija vatre, kako navodi Jovanović, mogla bi ponovo da se osveži u političkim razmišljanjima u Vašingtonu i da se kroz to Srbija ponovo, jače nego do sada, podsjeti i opomene da treba da se drže pozicije, kako oni kažu, neutralnosti sa perspektivama daljeg približavanja Zapadu i težnjama da postane članica Evropske unije.